Teorija velikog praska tvrdi da je univerzum star preko 13,7 milijardi godina. Da je tada bio veoma mali, gust i vreo, pa se odjednom naglo raširio. Teorijom velikog praska nećete dobiti odgovor na pitanja da li je univerzum nastao slučajno, da li je nastao ni iz čega. Ne govori nam ništa o poreklu univerzuma i šta se desilo pre samog nastanka. Mnogi ljudi veruju da je teorija velikog praska zapravo teorija nastanka svega. Međutim, to nije tačno. Zato hajdemo pogledati zbog čega je uopšte nastala takva teorija i kako je postala opšte prihvaćena. Početkom 20. veka astronom Edwin Hubble ustanovio je da se sve tačke u okviru univerzuma udaljavaju jedna od druge i da se ceo univerzum širi. Mnogi astronomi su poverovali u njegove tvrdnje i nakon mnogo istraživanja naučnici su se složili da je Hubble bio u pravu. Univerzum se zaista širi. Međutim, šta to zapravo znači? Na početku 20. veka niko nije mogao sa sigurnošću da utvrdi zbog čega se univerzum širi. Mnogi su iznosili svoje teorije, ali najprostija potekla je iz toga da ukoliko se univerzum kreće u jednom pravcu, šta bi se desilo kada bi se taj pravac obrnuo u suprotnom smeru? Kako su naučnici došli do zaključka da bi ceo univerzum postao gusto zbijen u jednu tačku pre 13,7 milijardi godina? Međutim, ukoliko se univerzum iz te tačke naglo proširi, za sobom bi ostavio specifičan trag u vidu pozadinskog zračenja određenog spektra i temperature. Početkom 20. veka matematičari i astronomi su uspeli da izračunaju taj spektar veoma precizno, ali niko tada nije uspeo da ga izmeri i cela priča o teoriji velikog praska pala je u zaborav. Sve dok dva američka naučnika nisu sasvim slučajno detektovali neobičan signal koji dolazi iz svih pravaca istovremeno. Prvo su pomislili da je to greška na opremi ili nekakva smetnja koja utiče na merne instrumente. Zatim su izmerili signal ponovo i nećete verovati šta su otkrili. Ispostavilo se da je to tačno onaj spektar koji su izračunali naučnici početkom 20. veka, koji predviđa teorija nastanka univerzuma iz jedne tačke. Signal koji su otkrili nazvali su pozadinska mikrotalasna radijacija. Nakon ovog otkrića, sama teorija velikog praska za mnoge naučnike dobila je smisao. Međutim, samo po sebi ovo nije bilo dovoljno da uveri druge naučnike u postojanje ovakve teorije. Smatrali su da je poklapanje rezultata dobar znak, kao i da je teorija zanimljiva, ali da ne treba biti opšte prihvaćena kao tačna. Kako bi se većina naučnika ubedila u neku ideju, potrebno je skupiti mnogo više dokaza. Tako da ovaj snažan dokaz dvojice američkih naučnika nije bio dovoljan za većinu astronoma. Nedugo zatim u okviru potpuno druge grane fizike, koju nazivamo još i nuklearna fizika, pojavio se još dokaza koji idu u korist teorije velikog praska. Uz pomoć prizme, naučnici su mogli da odrede hemijski sastav dalekih zvezda na osnovu spektra koji zrače. Zatim se može dodatno izračunati hemijski sastav oblaka gasa kroz koje je svetlost tih zvezda prolazila. Iako veoma kompleksna, računica se zasnivala na merenjima rane nukleosinteze, koja se u potpunosti poklapala sa predviđanjima teorije velikog praska. Dakle, postavlja se pitanje, kako to da netačna teorija može proizvesti veoma precizne računice koje se u potpunosti poklapaju sa merenjima? I to u odvojenim granama fizike. Nakon ovog otkrića teorija velikog praska postaje opšte prihvaćena teorija o nastanku univerzuma u astronomiji. Ni to nije bio kraj. U fizici postoji računica koja se zove anizotropija, koja meri ugao polarizacije elektromagnetnih talasa koja dopiru do Zemlje iz udaljenih delova svemira. Ukoliko je veliki prasak tačan, računica proizvodi niz predviđanja, a ukoliko teorija nije tačna, dobijaju se potpuno drugačiji rezultati. Nakon konačnog merenja anizotropije,
naučnici su dobili rezultat koji se u potpunosti poklapao sa predviđanjima teorije velikog praska. Na osnovu svih poklapanja i dokaza, naučnici danas veruju da je pre oko 13,7 milijardi godina univerzum postojao u jednoj veoma maloj, veoma gustoj i veoma vreloj tački, kao i da se naglo proširio. Na pitanje šta je bilo pre velikog praska, današnji naučnici nemaju adekvatan odgovor, pošto tok vremena počinje sa velikim praskom. Ako mislite da se veliki prasak nije dogodio, zašto onda postoji pozadinska mikrotalasna radijacija? Zbog čega je spektar radijacije baš takav kakav je predviđen u teoriji? I zašto je nukleosinteza takvu kakvu vidimo? Zašto su anizotropije takve kakve vidimo? Zašto je polarizacija elektromagnetnih talasa upravo onakva kakvu je predviđa teorija velikog praska? Zapratite kanal za još ovakvih informacija.